Iako je izgledalo u jednom trenutku da će Zvezda 09 osvojiti naslov prvaka, situacija se izuzetno zakomplicirala u završnici premijer omladinske lige Bosne i Hercegovine juniorska konkurencija. Zvijezda 09 je u posljednja dva kola osvojila samo bod, dok je Sloboda uzela svih šest, pa je razlika sada samo dva. Naravno, tu treba uzeti u obzir činjenicu da je baš u posljednjem odigranom kolu Sloboda savladala Zvijezdu 09 minimalno, 1:0 u Tuzli. Dvoboj igra na pomoćnom terenu stadiona Tušan je opravdao epitet derbija kola, pa i cijelog prvenstva. Odlučile su nijanse i rani gol Eldara Mehmedovića u 4. minuti utakmice. Nakon kornera i kratke kombinacije, Tarika Petanović je centrirao, a najbolji u skoku je bio Mehmedović. S obzirom da je gol stigao prilično rano, očekivalo se još dosta uzbuđenja u ovoj utakmici. Golova do kraja nije bilo, ali prilika jeste. Sloboda je imala jednu preko Adi Alića. Svoju najbolju priliku za izjednačenje gosti su imali preko Luke Jankovića, ali lopta ide pored gola. U posljednja dva kola Zvijezda 09 igra protiv klubova iz Mostara. Prvo dočekuje Zrinski, a onda gostuje Veležu. Sloboda će u goste Željezničar Sport timu, dok je u posljednjem kolu domaćin Olimpiju. Najubjedljiviji na domaćem terenu u ovom kolu bili su juniori Sarajeva, koji su nadigrali Krupu 3:0. Dugo su domaći igrači lomili otpor gostiju i na kraju su u samo 3 minute osigurali pobjedu. Gosti su uspjeli sačuvati svoju mrežu netaknutu sve do 50. minute, kada je Irman Sejmenović postigao prvi gol. Samo 3 minute kasnije već je bilo 2:0, Irfan Ramić je strijelac i Sarajevo stiže na korak do trijumfa. Na kraju je pobjedu Sarajeva potvrdio gostujući igrač Borislav Đogić autogolom 2 minute prije kraja. Mostarski klubovi se ne mogu pohvaliti dobrim vikendom jer su oba sastava poražena na domaćem terenu. Osvajači kupa igrači Zrinskog su upisali 10. poraz za koji je zaslužan David Vuković. Igrač Borca u 11. minuti postigao gol, a Borac je u Mostaru slavio minimalno 1:0. U posljednjih 5 utakmica juniori Veleža su poraženi čak 4 puta. Poraz od Radnika i Sađića je 5. na domaćem terenu ove sezone, nakon kojeg se ekipa našla u izuzetno teškom položaju. Ovaj put je rođenima presudio Nurullah Harbaš, golom u 77. minuti utakmice. Nakon ovog poraza, Velež ostaje na 12. mjestu sa 23 osvojena boda i u narednom kolu gostuje ekipi Borca. Široki Brijeg na svom terenu u kampu Musa Karačić bio siguran protiv Rudara iz Prijedora. Upisana je pobjeda 2:0, dva gola su domaći igrači postigli do 25. minute. U 12. je Petar Kolenda osigurao vodstvo Širokog Brijega. Prenos domaćeg sastava je udvostručio i potvrdio pobjedu svoje ekipe Stipe Tokić u 24. minuti. Ovo je bila 9. pobjeda Širokog Brijega i 7. poraz Rudara. Juniori Olimpika su u ovom kolu stigli do svoje 3. uzastopne prvenstvene pobjede. Ovaj put u gostima je savladana Mladost minimalno golom Erdana Halilagića iz 38. minute utakmice. Gostima je u 74. isključen Vehbija Nikšić, ali domaći igrači brojčanu prednost nisu uspjeli da pretvore u gol, eventualno vrijedan izjednačenja u posljednjih 15 minuta susreta. Na Grbavici smo u ovom kolu imali duel dva željezničara, u kojem je onaj domaći slavio sigurnu pobjedu protiv imenjaka, koji u svom imenu ima i dodatak Sport Team. Stvari su se za goste počele komplikovati nakon crvenog kartona Đorđa Markovića u 54. minuti. Igračku prednost domaći su počeli koristiti u periodu od 67. do 77. kada su postigli dva gola i riješili pitanje pobjednika. Prvo je u 67. minuti susreta mrežu gostujućeg tima zatresao Benjamin Križevac, da bi 10 minuta kasnije kapiten Amar Drina iz penala udvostručio prednost svoje ekipe i postavio konačan rezultat ovog susreta. U najavi smo rekli kakva je situacija na vrhu tabele što se tiče ostatka. Borac je 3., dok su željezničari Sarajevo na 4. i 5. mjestu. U sredini tabele rasporedili su se Zrinski, Olimpik i Široki Brijeg. I željezničar Sport tim je u mirnoj zoni sa 31. bodom drži 9. mjesto. 10. je Krupa sa 25 bodova, a Rudar mjesto ispod sa bodom manje. Velež i Mladost su bodovno poravnati, imaju 4 boda više od Radnika.